ekipom Drine rezultatom 5-0. Od prve minute domaćnima se ukazuje prilika za prilikom, ali mreža golmana Husića ostaje netaknuta. Ofanzivnu igru Sarajeva prvi je golom krunisao kapiten Ferhatović u 22. minuti. 11 minuta kasnije Avdić povećava na 2-0. Najljepši gol postigao je Almir Turković, koji je u 40. minuti, prešavši sam cijelu odbranu gostiju, prošao i golmana Husića, zatim loptu plasirao u mrežu. Ovaj pogodak vrijedi vidjeti dva puta. Nakon dvije godine odsustovanja na zelene terene vratio se Dženan Šuplić. Od 43. minute on je preuzeo kapitensku traku. Igrači Drine, osim odbrambene igre, nisu preuzimali ofanzivne akcije, tako da su njihove prilike u prvom poluvremenu izostale. U nastavku nije bilo mnogo promjena u igri. Prilika je pružena i nekolicini sa klupe. Ale Navdić se u 60. minuti drugi put upisao u listu strijelaca. Svoju priliku iskoristio je dvije minute prije kraja Turković, postavivši konačan rezultat utakmice Sarajevo-Drina 5-0. Završnica takmičenja u Premier ligi bila je povod da zatražimo mišljenja o proteklom prvenstvu, kao i o predstojećem doigravanju. Drinu su na početku sezone napustili 16 igrača koji su nosili ovu ekipu zadnje tri godine. Ovo je što se desilo sad s klubom, je jedan veliki problem. Međutim, određen broj mladih igrača dobio priliku da se afirmiše, da igra kroz Premier ligu. I vjerovatno će vremenom, ako se uspije ovaj klub održati, doći do nekakve konsolidacije unutar kluba, pa ćemo vjerovatno pokušati u drugom stepenu takmičenja organizovati klub. I vjerovatno je ovo igranje u Premier ligi ovim momcima jedno veliko i bogato iskustvo. Vidjeli ste da na današnjoj utakmici oni su se trudili, borili protiv iskusne ekipe Sarajeva, međutim ipak teško su oni mogli da napravi jedan kvalitetan rezultat, s obzirom da se to radi momcima čiji je prosjek 17 godina. Mislim da smo uradili jedan veliki posao, zacrtani cilj koje je predsjedništvo kluba dalo da budemo učesnici play-offa. Mi smo ga danas ostvarili jednim mukotrpnim radom koji je počeo 5. januara. Mi smo stvorili tim, stvorili smo igru. Momci su napravili rezultat. Mislim da ovoga momenta mogu da čestitam i da se zahvalim svima od predsjedništva kluba koje je radilo vrlo agilno na čelu sa predsjednikom gospodinom Obradovićem, preko direktora Sabahudina Rešća, preko svih uposlenih u klubu, preko fudbalera, preko stručnog štaba. Svi su dali svoj puni doprinos. Posebno želim da se zahvalim našim vjernim navijačima Hordama Zla, koji su od prve naše utakmice do posljednje utakmice bili naš 12. igrač i bili su jedna prava podrška za ove tokove i za ovo što se uradilo u fudbalskom klubu Sarajevo. Mi učestvujemo sada u play-offu, mi želimo u Evropu, naš cilj je Evropa. Nastojat ćemo da maksimalnim izgaranjem i zalaganjem svih pojedinaca damo svoj puni doprinos da bi ostvarili ciljeve i želje. U prvom polu doigravanja Sarajevo u sredu na Košavu dočekuje ekipu Brotnja.